I zato jedan savjet ovako vezan iz ovaj ajet. Volte ko je oženjen, nek voli svoju hanumu i neka hanuma voli svoga muža. Ako imate djecu, volte svoju djecu, volte svoje ahbabe, volte posao koji radite, ali nek sva tvoja nada samo Allaha Đelešanu bude. Nek sav tvoj oslonac samo Allaha dragog bude. Prvo se njemu požali, prvo od njega traži, prvo njemu na seždu padni, od njega zatraži. Pa ćeš onda vidjeti kako Allah šalje ljude koji rješavaju tvoje probleme. A mi obrnuli stvari. Prvo odnijemo od svakog stvorenja, pa onda nakon toga, gospodar, možeš li mi ti pomoći? I to nije, braćo, pravedno s naše strane. Allah Đelešanu kaže وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلَّهُ مَحْرَجًا. Onaj ko bude Allaha svjestan, Allah će mu izlaz dati. Znate kako većina ljudi danas razmišlja? Allahu, de daj mi izlaz, pa ću onda da budem tebe svjestan. De da ja riješim svoj problem, onda ću ja da klanjam. Te da ja riješim ovo što mene muči, onda ću ja da udjeljujem imetak. Te da ja riješim ovo što mene lomi, pa ću ja onda da se popravljam. Da vodim računa o svome ponašanju, o svome ahlaku, o svojim grijesima koje ja radim tako. To nije Allahu zakon. Ti kad prvi korak uradiš, znaj da će Allah 10 koraka prema tebi. Ali neće Allah krenuti prema tebi dok ti ne uradiš makar mali dio svoga zadatka. Mogu je Allah da razdvoji ono more ispred Musa, bez Musavog štapa, ali mu je kazao udari štapom. Mogu Allah Đelešanu Hazreti Meremi da spusti plodove bez njenog guranja one palmi. Ali rekao zatresi palmi. Mogu Allah da vrati Jakubu alejhi selamu vid bez one košulje. Ali rekao uzmi košulju. Uradi svoj dio zadatka. Uradi ono što treba da uradiš. Kreni prema Allahu. Pa ćeš vidjeti kako Allah ide prema tebi. Nego mi očekujemo promjenu da nam gospodar pomogne, a nismo svoj dio zadatka uradili. Ne ide, braću i sestre, tako. Wa'mur ehleke bis salati wastabir alejha. Naređuj namaz. Budi ustrajan u tome. Nek te više boli to što nema namazu u tvojoj kući, nego možda što nekada si možda gladan i nema lijepo jelo da se pojedi. A ljudima obrnuto. Ljude više boli što im je slabo stanje na bankovnom računu, iako to treba da bude naša briga. Ali to što je namaz propustio, nije mu žao.